أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je govorio o događajima koji se desili u vrijeme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, kao što su bili razne pobune, i u vezi detalja u 7. ekspedicije koja je poslata protiv pobunjenika. Zabilježeno je da je Hazreti Halid bin Said bio glavni za tu ekspediciju. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je zavezao zastavu i dao Hazreti Halidu bin Saidu i poslao ga u Hamdakein, što je blizu granice Sirije. Mali opis u vezi Hazreti Halida bin Saida je sljedeći. Zvao se Halid, a titula ili nadimak mu je bio Ebu Said. Otac mu se zvao Said bin As bin Umeja, a majka Lubejna binti Habab, koja je bila poznata kao Umi Halid. Hazreti Halid je bio među prvima koji su primili islam. Prema nekim mišljenjima primio je islam poslije Ebu Bekra radijallahu anhu i da je bio među 3. ili 4. muslimanima. Neki kažu da je on bio 5. osoba koja je primila islam. Jedino Ali, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Zaid bin Harsa, Sad bin Abi Waqas su bili znači pripadnici islama prije njega. On je primio islam, sanjao je da je stajao blizu kao neke vatre i otac je kao gurao ga u tu vatru. Onda je sanjao da je ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao s lijeđa tako da on ne upadne u tu vatru. Hazreti Halid se znači probudio, bio je vrlo uznemiren i rekao je tako mi Allaha, ovo je zaista istiniti san. I onda je otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao mu u vezi ovog sna. Onda Ebu Bekr radijallahu anhu mu je rekao da znači dobrota će pasti na tebe, Allah dželešanhu želi da te zaštiti i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista Allahov poslanik i slijedi ga. Jer kada njega budeš slijedio, on će znači te zaštititi da padneš u vatru. I onda mu je rekao da tvoj otac, ta osoba koja će pasti u tu vatru. Hazreti Halid je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad bio u džihadu Meka. To je znači blizu Safe. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tu čuvao svoje ovce. Hazreti Halid je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, čemu nas ti pozivaš?
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja pozivam ljude prema Bogu koji je jedan i koji nema partnera i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov sluga i njegov poslanik. Dalje pozivam te da prestaneš da obožavaš ovo kamenje, niti onim kamenje koje ne može ni da čuje, ni vidi, ni da ti pomogne, ni da ti odmogne. I kamenje koje ne zna niko ih obožava, niko ne. I tada je Halid radijallahu anhu rekao: svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed ili da si ti Allahov poslanik. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada bio vrlo sretan kada je Halid prihvatio islam. Kada je prihvatio islam, Hazreti Halid se krio i kad je njegov otac saznao da je on prihvatio islam, poslao je znači njegovu braću koji nisu bili muslimani da ga traže. I onda su ga oni našli i doveli su ga njegovom ocu. Njegov otac je počeo da ga udara i udarao ga je po glavi nekim štapom koji je držao dok ga nije slomio i rekao mu je: ti si počeo da slijediš Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i iako znaš koliko ima znači protivljenje protiv sebe i ti si ga znači prihvatio iako on govori protiv idola i tvojih predaka. Hazreti Halid je tad odgovorio: tako mi Allaha, ja slijedim Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Onda njegov otac je postao još ljući i rekao je: o ti budalo, bježi mi s očiju i idi gdje god hoćeš, ja te više neću hraniti. Hazreti Halid mu je rekao: ako ti prestaneš da me hraniš, Allah će me nahraniti. Njegov otac ga je istjerao iz kuće i rekao svojoj ostaloj djeci da niko ne smije s njim razgovarati. Onda je Hazreti Halid otišao tale i boravio je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Inače bi boravio izvan Mekke tako da bude dalje od svog oca, da ga ne bi opet uhvatio i ponovo tukao. Otac od Halida je znači progonio muslimane i on je bio smatran kao važna osoba u Mekki. Jednom se razbolio i rekao je: ako me Allah izliječi od ove bolesti, sad ne zna se da li je spomenuo nekog idola ili Allaha, rekao je da Bog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem neće biti obožavan u Mekki kao ako se on izliječi. I on je rekao: kao povećat ću toliko neprijateljstva da će da istjera sve muslimane iz Mekke. Kada je Hazreti Halid čuo u vezi ovoga, molio se Allahu dželešanu i rekao: o Allahu, nemoj ga izliječiti. Onda je njegov otac umro od te bolesti. Kad su se muslimani drugi put odselili u Abesiniju, drugi put Hazreti Halid je bio među njima i njegova supruga Umima binti Halid Huzeja. Amar bin Said, njegov brat, je također bio prisutan s njima. U toku bitke Hajber, Hazreti Halid je došao iz Abesinije časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Džafir bin Abi Talib je s njim bio. Nije se borio u bitci na Hajberu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao dio ratnog plijena. Onda je Hazreti Halid učestvovao u Umratul Kaza i u pobjedi na Meku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u bitki Hunein, Taif, Tabuk i tako dalje. On nije mogao da učestvuje u bitci na Bedru i uvijek je žalio u vezi toga. Jednom je rekao časnom poslaniku: o Allahu poslaniče, mi nismo bili u mogućnosti da učestvujemo u bitci na Bedru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio:
Zar ti nisi zadovoljan da ljudi su se samo jednom imali čas da se migriraju, gdje si ti išao i znači migrirao si se 2 put. U knjizi proučavanje Kur'ana Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu je zapisao da je Hazreti Halid bio jedan od pisara časnog Kur'ana. Također ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio da prikuplja finansijska udjeljivanja u Jemenu i tu je boravio na tom poslu do smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem došao je u Meku ili u Medinu i Ebu Bekr radijallahu anhu ga je upitao zašto si se vratio, a on je rekao ne želim da radim ni za koga posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zabilježeno je da je on nije odmah dao bejat ili zakletvu Ebu Bekru radijallahu anhu i da je to uradio poslije kada je Benu Hašim pleme dalo zakletvu Ebu Bekru. Poslije Ebu Bekr radijallahu anhu ga postavio za komandant armija u raznim ekspedicijama. U Merđu Safer bitci postao je šehid i to je bilo u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Na drugom mjestu se zabilježava da je poginuo u borbi Ađnadin u Siriji 14 dana prije smrti Ebu Bekra radijallahu anhu. U Tarik Tabari se spominje ova ekspedicija protiv ovih ljudi koji su ostavili islam na sljedeći način. Kad je Hazreti Ebu Bekr zavezao zastave u armiji koja se borila protiv ovih koji su se znači odmakli ili ostavili islam i kad je postavio komandante, među njima je bio Halid, jedan od komandanata, Halid bin Said. Hazreti Omer radijallahu anhu je savjetovao Ebu Bekra radijallahu anhu da ga ne stavlja Halida bin Saida za komandanta i rekao je da nikakve kao usluge ne trebaju se tražiti od njega. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da se ne slaže sa ovim mišljenjem Omera radijallahu anhu i u Tejmamu borbi ga je postavio za komandanta od jednog bataljona. Tejma je vrlo poznat grad između Medine i Sirije. I kada je Ebu Bekr radijallahu anhu mu naredio da ide u taj grad, da ne ide iz tog grada i ti ljudi koji su tu živjeli kao pozovi ih u islam i kao primi samo one koji nisu se znači ostavili islam i nemoj da se boriš protiv njih dok ne dobiješ dalje upute od mene osim ako oni napadnu tebe. Hazreti Halid je ostao u Tejma i mnoga plemena u toj okolini su se pridružila njemu. Kad su Bizantinci čuli u vezi ove velike armije, tražili su od ovih Arapa da im se pridruže i pomognu, znači u bitci u Siriji. I tako je Hazreti Halid borbi sa Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovih priprema od Bizantijaca i kako su im Arapi pomagali. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao sad napadnite na njih i nemojte se brinuti i tražite Allahovu pomoć. I čim je Hazreti Halid dobio ovo pismo od Ebu Bekra, napao ih je. I kada je napao, neprijatelji su se znači prepali i razbježali su se svukuda. Znači Hazreti Halid je okupirao to mjesto i mnogi su se pridružili islamu. Hazreti Halid radijallahu anhu je poslao izvještaj u vezi ove pobjede. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao idi naprijed, ali nemoj previše da neprijatelji dobiju priliku da te napadnu sa zada. Ovo su jedini znači zapisi u vezi Hazreti Halida bin Saida u vezi njegovih znači učestvovanja protiv ovih što su znači se odmetli od islama
u toku ere Ebu Bekra radijallahu anhu. Osim ovoga, njegova znači učestvovanje u Siriji, također u toku vremena Ebu Bekra radijallahu anhu ću spomenuti nekad malo kasnije. 8. ekspedicija protiv ovih otpadnika islama je bila pod liderstvom Turejfa bin Hadžiz. Hazreti Ebu Bekr je zavezao zastavu iza njega, znači Turejfa bin Hadžiz, i rekao mu je da se bori protiv Benu Sulaim i Benu Havazin plemena. I prema jednom hadisu se zabilježava da je Hazreti Ebu Bekr poslao neku drugu osobu protiv ovih plemena. U Al-Istijab je zabilježeno da otac mu se zvao Hadžiz sa slovom za. Ustal Gaba Alama ibn Asir zabilježava Hadžir sa slovom ra. U svakom slučaju kad je Hazreti Ebu Bekr bio znači prihvaćen ili izabran za halifu, postavio je Turejfa bin Hadžiz za guvernira Sulaim mjesta. Istrajno je radio i održavao je govore koji su prouzrokovali mnogi ljude iz Benu Sulaim da se pridruže islamu. U drugom hadisu se zabilježava od Abdullaha bin Ebu Bekra da stanje od Benu Sulaim je bilo tako da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem neki su znači se otvorili od vjere i postali nevjernici, a neki su znači ostali uz njihovog vođu plemena Ma'an pri islamu. Prema nekima se prenosi da je to bio Turejfa bin Hadžiz, njegov brat. Kad je Hazreti Halid bin Velid krenuo da se bori protiv Toliha, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je napisao da iz Benu Sulaim plemena, oni koji su čvrsti u islamu, krenu i da se pridruže Hazreti Halidu. Hazreti Mu'an napisao je ovo pismo Hazreti Mu'anu. Turejfa bin Hadžizu je on dao ovo naređenje i onda je otišao i pridružio se Hazreti Halidu bin Velidu. Abdullah bin Ebu Bekr prenosi u drugom hadisu da je čovjek iz Benu Sulaim došao kod Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i da se taj čovjek bio poznat kao Fuđa, a pravo ime mu je bilo Ajaz bin Abdullah. Fuđa znači iznenađenje, jer je ovaj čovjek kao iznenada napadao ljude koji su putovali i pljačkao ih. I zbog toga je bio poznat kao Fuđa. U svakom slučaju došao je kod Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao da ja sam musliman i želim da se borim protiv nevjernika koji su znači ostavili islam, i tražio je pomoć od Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je dao opremu. Ovi detalji također u drugom hadisu se spominju i u tom hadisu se spominje da mu je Ebu Bekr dao 2 konja, ili u drugom hadisu se spominje da mu je dao 30 kamila i dovoljno oružja za 30 ljudi, i također mu je dao 10 naoružanih muslimana da idu s njim. Ova osoba onda počeo da pljačka i muslimane i nemuslimane, i kogod mu se kao usuprostavio, on bi ga ubio. Drugim riječima, znači prema svima se ponašao na ovakav način i ubijao je muslimane. Nađba bin Ebu Mejsem je bio jedan od njegovih znači pratioca. Prema jednom hadisu Fuđa je otišao prema svom plemenu i također je na putu do svog plemena znači mobilisao i Arape koji su ostavili islam, i kada je postao znači jači i onda je prvo što je uradio je poubijao ove muslimane koji su mu se pridružili i također je opljačkao njihovu imovinu
i tako je išao i pljačkao od plemena do plemena i sreo je jednu znači grupu muslimana koji su išli u Medinu i također je njih opljačkao i ubio ih. Napisao je Turejfa bin Hadžizu Ebu Bekr radijallahu anhu posle kad je čuo ove vijesti, dok neki kažu da je poslao ove upute Manu i da je onda Man poslao svog brata Turejfu. A u svakom slučaju Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je napisao da je Fudža, Allahov neprijatelj, došao kod mene i rekao mi je da je musliman i tražio mi je da ga naoružam, da se bori protiv onih koji su se znači odmetli od islama i ja sam to uradio što je on tražio, ali sada zasigurno znam da je ovaj Allahov neprijatelj znači ubijao i muslimane i nemuslimane i pljačkao sve redom. I onda uzmi muslimane uza se ili ga zarobite ili ga ubite i ako ga zarobite dovedite ga kod mene. Prema jednom hadisu se spominje da je Ebu Bekr radijallahu anhu da je tad poslao Abdullaha bin Kejsa također na ispomoć Hazreti Turejfi. Hazreti Turejfa bin Hadžiz je krenuo prema ovome čovjeku i kada su se suprotstavili, znači borili su se strijelama. Jedna strijela je pogodila Adžva bin Bumesa i ubila ga je. I kada je vidio kako su muslimani hrabri, Fudža se obratio Turejfi i rekao mu je kao ti nemaš veću titulu od mene i ti si poslan od Ebu Bekra radijallahu anhu kao što sam ja također. Kao ja sam znači postavljen za komandanta od strane Ebu Bekra radijallahu anhu. Pokušao je na ovaj način da ih prevari. Hazreti Turejfa mu je rekao ako si istinit onda baci svoje oružje. Rekao je Hazreti Ebu Bekr je mene poslao da tebe znači zarobim, pa baci svoje oružje i kreni sa mnom Hazreti Ebu Bekru. I kao tu će se odlučiti da li si ti komandant ili ne. I tako je Fudža krenuo s njim u Medinu. Kad su došli kod Ebu Bekra radijallahu anhu, Hazreti Ebu Bekr je naredio Turejfi da ga odvede u Baki i zapali. Dobio je ovu kaznu zbog toga zato što se on tako obhodio prema muslimanima. I Hazreti Turejfa ga je odveo tu, naložio je vatru i bacio ga je u nju. Prema jednom hadisu se govori da je Fudža bježao i da ga je posle zarobio i poslao Ebu Bekru radijallahu anhu. Kad je došao kod Ebu Bekra radijallahu anhu, velika vatra je bila znači za njega pripremljena. Ruke i noge su mu bile zavezane i bačene u tu vatru. 9. ekspedicija protiv odmetnika islama je bila pod upravom Hazreti Ala bin Hadrami. Ebu Bekr radijallahu anhu je dao jednu zastavu Ala bin Hadramiju i rekao mi je da ide u Bahrein. Tadašnji Bahrein nije bio mal kao što je danas, bio dosta veći. Glavni grad se zvao Darin tad. Munzir bin Sava je bio kralj u tog mjesta u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je primio islam tad. I Bahrein i Saudijska Arabija su u to vrijeme zvali se Al-Asab. Hazreti Ala bin Hazrami opis je sljedeći. Ime mu je bilo Ala, otac mu se zvao Abdullah i on je znači pripadao jemenskom regionu Hadramaut. Hazreti Ala je pridružio se islamu na samom početku. Amar bin Hazrami, jedan od njegovih braće, je bio prvi nevjernik koji je bio ubijen od strane muslimana i njegova znači imovina je bila prvi kao ratni plijen u toj islamskoj znači eri. Znači Amir bin Hazrami je ubijen u bitci na Bedru. To je bio brat od Ala bin Hazramija. On je tad bio znači nevjernik, taj njegov brat. I kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao razna pisma raznim ovim kraljevima da prihvate islam,
Hazreti Allah je nosio pismo Munziru bin Salva, kralju Bahreina, i poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga postavio za guvernira u Bahreinu. Taj kralj, znači, kad je Hazreti Allah predstavio mu islam, on je prihvatio islam. Taj kralj Munzir, kad je znači dobio poruku islama, odgovorio je: razmislio sam u vezi ovoga i shvatio sam da sve što ja znači posjedujem je ovo svjetsko i nije za budući svijet. Znači sve što je spremio je za ovaj svijet, a ne za ahiret. I rekao je: kada razmislimo o tvojoj religiji, nalazim je da je puna znači blagoslova i za ovaj i za budući svijet, i tako ništa me ne može zaustaviti da ne prihvatim ovu vjeru. I rekao je: ja sam siguran o istinitosti islama i znači ova vjera daje ugođaj i na ovom i budućem svijetu. Dalje je rekao da sam bio zaprepašten kad ljudi prihvate ovu religiju, a sada sam zaprepašten onima koji ne prihvate je. I kada sam naučio ovo prelijepo učenje islama, moje mišljenje se znači totalno promijenilo. I rekao je: ova poruka znači traži da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude kao smatran kao časna osoba. Hazreti Allah je ostao kao guverner Bahreina do smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također je ostao na istom poslu u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu, i Hazreti Omer radijallahu anhu ga je zadržao na istoj poziciji i znači ostao je na ovoj poziciji sve do svoje smrti. Umro je u toku hilafeta Omera radijallahu anhu. Tabkat ibn Sad zapisuje da su ljudi iz Bahreina se znači žalili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi Ala bin Hazrami. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je tad uklonio sa te pozicije i postavio Abad bin Said al-Las za guvernera. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad su ljudi znači se odmicali od islama u tom mjestu, ovaj novi guverner je znači vratio se u Medinu i ostavio svoju poziciju. Ebu Bekr radijallahu anhu je tražio da se on vrati u Bahrein. On je tražio znači dozvolu da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne želi da bude guverner nigdje. I onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu ponovo postavio za guvernera Ala bin Hazramija i znači tu je ostao do svoje smrti. Hazreti Allah je bio poznat kao čovjek kojem je Allah odgovarao na njegove dove i u vezi ovoga znači postoje razni hadisi. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu je govorio da je on ima velike kvalitete i da Allah prihvata njegove dove. U jednom hadisu se spominje kada su išli iz Medine prema Bahreinu, nestalo im je vode. Hazreti Ala bin Hazrami se molio Allahu i onda su ugledali izvor i znači svi su se napili vode. Kad je Hazreti Ebu Hureyra išao s njim sa Hazreti Ala i njegovom armijom u Bahrein, bili su u jednom selu u Benu Tamim plemenu kada je Hazreti Ala preminuo. On kaže: bili smo u mjestu gdje nije bilo vode i Allah dželešanuhu je znači poslao oblak i kiša je pala i tako nam je Allah podario vodu. I kaže: oprali smo njegovo tijelo znači i iskopali smo sa svojim mačevima mezar za njega, i kao zato što su mislili da će se tu vratiti, mislim da nisu dovoljno bili iskopali za mezar, ali kad su se vratili nisu mogli da nađu njegov mezar. Razni hadisi govore u vezi kad je preminuo. Neki kažu u 14. hidžetskoj, prema drugima to je bila 21. hidžetska godina. Zabilježeno je da je u Hira bilo u Bahreinu bilo kao glavni centar
za kraljeve i također razni narodi su tu živjeli, razne religije također. I ta su Perzijci znači regulisali trgovinu u arapskim zemljama. Također su trgovci dolazili iz Indije i Irana tu i koji su se također naselili blizu Eufrata rijeke i u Adanu obala u tom mjestu. I ovi su trgovci također ženili znači te lokalne ljude, lokalne te žene i njihovo potomstvo se zvalo Adna. Znači bila su 3 velika plemena, imali su manjih tih ogranaka plemena u tim dijelovima na obali. Bekr bin Vail je jedno bilo, Abdelkejs je drugo, a treće je Rabija plemen. Mnogi od ovih plemena su bili kršćani i oni su znači uzgajali hurme, to im je bio specijalitet i također su trgovali sa znači konjima i ovcama. A potom su bili poznati, znači Munzir bin Sava je bio jedan od tih kraljeva u Bahreinu i bio je glavni za Abdelkejs pleme koje je živjelo blizu Hadžar. 2 delegacije iz plemena Abdelkejs su došle kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna je došla u 5. hidžretskoj, ta delegacija. Bilo je 13 ili 14 ljudi. A druga delegacija je otišla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u 9. hidžretskoj i bilo je 40 ljudi i među njima je bio Džarud. Džarud je bio kršćanin koji je postao musliman poslije te posjete. Prema jednom hadisu se kaže da je ova delegacija već bila prihvatila islam prije nego što su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači perzijski kršćani i jevreji u Hadžar mjestu su se kao jedva složili da plaćaju džiziju i ti ostali gradovi u Bahreinu su znači ostali nemuslimanski gradovi i nekada znači bi se borili protiv muslimana kao s vremena na vrijeme. Kad je Munzir bin Sava prihvatio islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je ostavio kao vladara Bahreina jer je tad to bila ta tradicija i kad je prihvatio islam on je također počeo da poziva ljude ovoj istinskoj religiji i poslao je Džarud bin Mualla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da nauči u vezi znači vjere i tako da i njega poduči. Džarud kad je došao u Medinu znači naučio islamsko učenje i vratio se u Bahrein i širio religiju. Nekoliko dana poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem u 11. hidžretskoj Munzir je također preminuo i posle toga su i arapska plemena i nearapska postali znači protivnici ili pobunjenici. Abdelkejs pleme je reklo ako je Muhammed bio sallallahu alejhi ve sellem poslanik, on ne bi umro i zbog toga su postali znači otpadnici islama. Hazreti Džarud je saznao u vezi ovoga, on je bio smatran kao vrlo časna osoba u svom narodu, znači on je bio vrlo dobar govornik, imao je veliko znanje i onda je pozvao sve one koji su znači se odmetli od vjere, objasnio im je u vezi smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ustao je i da održi ovaj govor i rekao je: O Abdelkejs, ja te pitam jednu stvar, ako znaš odgovor reci mi, ako ne znaš odgovor ne moraš mi ništa govoriti. Oni su rekli da ih pita šta god želi. Hazreti Džarud je rekao: da li ti znaš da su Allahovi poslanici se pojavljivali u prošlosti? Ti ljudi su rekli da. I onda je Džarud pitao da li imate, koje je vaše znanje u vezi njih, da li ste ih vidjeli? Oni su rekli ne, nismo ih vidjeli, ali samo znamo o njima. Hazreti Džarud ih je upitao pa šta se je desilo tim ljudima? Oni su rekli pa oni su preminuli. Hazreti Džarud je tad rekao na isti način kao što su svi oni preminuli, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem također preminuo.
I ja svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je njegov rob i poslanik. I kad su saslušali njegov govor i pitali pitanja, i oni su posvjedočili da osim Allaha nema drugog Boga i da je zaista Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov sluga i poslanik. I mi te smatramo našim starcem, časnim čovjekom iz našeg plemena i mi te prihvatamo kao našeg vođu. I na ovakav način oni su znači bili spašeni od odmetanja od vjere. Kako god mnogi nearapi i Arapi, znači ta plemena su također ostala pri tome da budu znači protiv islama. I onda Perzijci su također pomagali ove Arape koji su bili pobunjenici. Aban bin Said bin As, koji je bio predstavnik poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Hadžeru, vidio kako se ovi protivnici znači sakupljaju. On je otišao u Medinu. Iako su mnoga ta plemena se vratila u islam, druga plemena koja je predvodio Hutam bin Zubejda su ostali znači kao protivnici islama i postavili su Munzira bin Numana koji je iz porodice Munzir za svoga kralja. Prema jednom hadisu oni su željeli da postave Munzir bin Numana za kralja. I oni su otišli da vide perzijskog kralja. Tražili su dozvolu da ga vide. On im je dao dozvolu. Oni su ga veličali na način na koji se kralj veliča. I onda perzijski kralj je rekao: ovi Arapi, šta želite od mene? Zašto ste došli? Oni su rekli: vaše veličanstvo, ljudi iz plemena Kurejš, i naveli su još neko pleme i rekli su da je osoba koja je kao vrlo cijenjena je preminula. Ovim riječima oni su znači govorili u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A sada poslije njega osoba koja je vrlo slaba i kao nema dobar kao način razmišljanja ili tako nešto slično, kao on je kao Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem nasljednik. Ovo je njihovo mišljenje bilo u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu. Perzijski kralj je tad postavio Munzir bin Numana, poslao u Bahrein, dao mu je znači ogrtač i krunu i veliku pratnju i armiju da ide s njima. Abu Zubeja bin Hutum je s njim bio. Šuri bin Zubeja mu je bilo pravo ime i pripadao je Benu Kejs plemenu. Titula mu je bila Hutum i kad je prihvatio islam, on se je posle znači opet odstranio od islama. I prvu stvar što su oni pokušali uraditi je da otkloni od islama znači ova plemena tu, ali nisu bili uspješni u ova dva plemena. Hutum bin Zubeja je onda pokušao sa silom da ih prisili. Abdul Kejs pleme se okupilo oko njihovog vođe, Hazret Džarud bin Mulla, i sa mnogim znači njihovim prijateljima i robovima. Bilo ih je ukupno 4000. Bekr bin Vail pleme je znači prišlo blizu. Imali su znači 9000 iranskih vojnika i 3000 Arapa i tu su se znači borile ove dvije grupe. Bekr bin Vail pleme i mnogi Iranci su izgubili živote. Onda druga borba se desila, vrlo jaka borba, i onda Abdul Kejs je znači podnio veliku štetu, gubitak. I ovako se ove grupe borile i borba je trajala mnogo dana. Mnogo ljudi je ubijeno. Abdul Kejs pleme je tražilo ugovor mira sa ovim drugim plemenom. Abdul Kejs pleme je znalo da znači nisu mogli se suprotstaviti od Bekr bin Vail plemena i pobjegli su u Džavasa tvrđavu.
koja se nalazila u Hadžaru. Džuvasa je znači mjesto u Bahreinu i tu se je održala prva hudba poslije znači izvan časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem džamije. U Buhariju Hazreti Ibn Abbas prenosi, prijevod ovog hadisa stoji da prva znači džuma je bila posle izvan džume, izvan džamije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bila je u džamiji u Džuvasi u Abdul Kejs plemenu u Bahreinu. Benu Bekr bin Vail znači su krenuli sa iranskim znači pomoćnicima i okružili su to znači tu tvrđavu i zaustavili su bilo kakvu hranu da im dolazi. Iz Benu Bekr bin Kilab plemena čovjek Abdullah bin Auf Abdi, koji također je bio poznat kao ili zapisano već njegovo ime Abdullah bin, on je napisao neke stihove Ebu Bekru radijallahu anhu i ljudima iz Medine i govorio je o poteškoćama koje su ih zadesili i njihovom saboru. A pošto je vrlo duga ova znači pjesma, samo ću da pročitam prijevod. O slušaoci, prenesite moju poruku Ebu Bekru i ljudima iz Medine. Da li ću ja dobiti ikakvu pomoć od vas, ovi mladi ljudi u Džuvasa, koji su znači zanoćili noć gladni i okruženi. Njihova krv se prolila na svakom putu. Benu Zuhl pleme i Džel Šeban i Kejs su ih znači okupirali svojom okrutnom opresijom, predvođeni su gururom. Munzir bin Numan značilo je bin Munzir i on želi da također zarobi naše supruge i djecu. Zbog toga što je borba se dugo dana vodila, oni su kao nadmoćali nas i mi prolazimo kroz poteškoće. Mi stavljamo svoju vjeru i istrajnost u milostivog Allaha, jer smo svjedoci kada njegova pomoć bude data onima koji stavljaju svoju znači vjeru u njega, i mi smo zadovoljni da je Allah naš gospodar i da je Islam naša vjera. I govorimo sebi da će se naše stanje vratiti u normalno, ali potomstvo naših predaka je izgubilo svoj razum, ali mi ćemo ostati predani svojoj vjeri i borit ćemo se protiv njih dok ne budemo ubijeni. Borit ćemo se znači oštrim mačovima koji kroz oklop probadaju. Ovo je znači Abdi poslao ovu poruku, ali ta poruka je bila kao jedna pjesma napisana Ebu Bekru. Kad je pročitao ovu pjesmu, Ebu Bekr radijallahu anhu je postao vrlo emocionalan i kad je znači saznao u kakvom stanju je pleme Abdul Kejs. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je pozvao Ala bin Hazrami i postavio ga je za komandanta armije i poslao je 2000 boraca sa njim koji su bili i muhadžiri i ensarije prema Bahreinu da bi oni pomogli Abdul Kejs plemenu. I rekao im je koje god pleme sretnete, kao podstaknite ih da se bore protiv Benu Bekr plemena bin Vail, jer zbog toga što su došli sa Munzir bin Numanom, koji je znači poslan od kralja Perzije na ovaj narod, i njihov znači kralj je stavio krunu na njegovu glavu i oni žele da iskorijene Allahovo svjetlo i oni su ubijali pobožne Allahove sluge. I krenite i učite la havla vela kuvvete. La havla vela kuvvete illa billah. Niko znači nema moć da se drži od zla ili da radi dobro djelo osim kroz Allahovu pomoć. I Hazreti Ala bin Hazrami je krenuo. Kad je došao blizu Jemama, Hazreti Sumama bin Usal i Hanifa i njegovi ljudi su mu se pridružili.
Kejs bin Asimu se pridružio sa svojim plemenom Benu Tamim. Kejs bin Asim prije ovoga je bio od osoba koji nije htio da plaća zekijat i zaustavio je da šalje zekijat u Medinu i on je vratio taj novac umjesto da pošalje u Medinu svom narodu. Kako god kad je Halid bin Velid porazio Benu Halifa u Jamama, Kejs bin Asim je shvatio da je bilo bolje da se pridruži muslimanima. I onda je u Benu Tamim prikupio zekijat i krenuo je sa armijom Hazreti Ala bin Hazremi. Iz Dahnam Hazreti Ala je krenuo sa svojom armijom u Bahrein. I to je mjesto koje je pripadalo Benu Tamin plemenu između Basre i Mekke. Prenosilac kaže kad su stigli u Dahnu, dobili su poruku da tu i kampuju. Kako god kamile su bile, znači nekontrolisane tu noć i jednostavno su pobjegle iz tog mjesta, noseći znači sve na sebi. I znači sve što je bilo na kamilama je bilo izgubljeno. I ovo se desilo kad su svi znači sjahali sa svojih kamila, ali nisu i bili još skinuli svoje stvari s njih. Kamile su im se razbježale. Oni su bili mnogo tužni i svi su znači bili kao se demoralisali. I tada je jedna osoba rekla da Hazreti Allah zove sve njih da se sakupe na jedno mjesto. I svi se okupili oko njega i on je rekao kako je ovo vaše stanje? Zašto ste svi zabrinuti? Ljudi su rekli mi ne može naš kao da zbog ove situacije kako se ponašamo da nas kriviš. I rekli su ako mi znači prenoćimo i ni sunce neće izaći u ovakvom našem stanju, mi ćemo svi da budemo kao uništeni. Hazreti Allah je rekao ljudi ne bojte se, zar vi niste muslimani? Zar vi niste krenuli na džihad na Allahovom putu? Zar vi niste Allahovi pomoćnici? Svi su rekli da, zaista to je istina. Hazreti Allah je rekao radosne vijesti su vam date. Allah nikada neće ostaviti takve ljude. I kada se proučio ezan za sabah, Hazreti Allah je predvodio namaz. Neki ljudi su znači uzeli tejemum jer nije bilo vode. Neki su imali i dalje svoj abdest, čuvali su. Kada su završili namaz, Hazreti Allah je sjeo na koljena i počeo je da dovi Allahu i svi su ga slijedili. Digao je svoje ruke i počeo da se skrušeno moli i svi su to uradili i molili su se sve dok sunce nije izašlo na takav način. I kada je znači malo sunca izašlo, Hazreti Allah se okrenuo prema ljudima i pitao da li ko zna koja je ovo svjetlost, kakva je ovo svjetlost. I neko je otišao da provjeri i rekao ovo je svjetlo Miradža. Hazreti Allah je počeo još da dovi i ponovo je ugledao svjetlost i onda treći put kada je osoba otišla da provjeri rekla je voda. Hazreti Allah je ustao i svi su ustali. Prišli su vode i svi su znači se oprali i napili se. Znači izvor je krenuo u tom mjestu. I sunce nije još bilo znači izašlo. I ti ljudi su ugledali kako njihove kamele trče prema njima iz svih direkcija. I te kamele su znači sjele pored njih. Svi su znači provjerili i ništa im nije bilo izgubljeno. I ovo je znači moć dova da Allah dželešanu im je podario vodu i da su im se i kamile znači vratile. Ljudi su napojili svoje kamile i također svi su se napili i ponijeli su vodu uza se. Minđa bin Rašid govori da je Ebu Hureyra bio uz njega tad i kad smo putovali dugo vremena i pitao me da li znaš na kojem je mjestu bio izvor te vode. I rekao sam mu da ja znam svaki znači centimetar tog mjesta bolje nego bilo koji Arap.
Ebu Hureyre ga je upitao možeš li me odvesti gdje to vrelo, taj izvor se je bio. I ja sam se okrenuo sa svojom kamelom i odveo ga gdje je taj izvor bio. Kako god, kad smo stigli, vode nije bilo. Niti bilo kakvog, znači, traga vode. Kaže, rekao sam Ebu Bekru, tako mi Boga, iako nema sad i ne vidimo vodu, ali zaista ovdje je bio izvor gdje smo mi pili vodu. I nikada nisam kao ugledao bolji izvor vode u ovom mjestu. Prenosio se kožer, kaže, i tad smo imali još vode u svojim znači posudama. I da je Ebu Hureyre rekao o Ebu Saham, ovo je zaista to mjesto gdje je izvor bio. Znate, Ebu Hureyre kaže zaista to je mjesto gdje je bila taj izvor vode jer sam ja napunio svoje neke posude vode i ostavio da vidim da li je to Allahova blagoslov bila nama ili je to bilo poslije kiše voda koja je. I kad sam to vidio, zaista to je bio Allahov blagoslov na koji nas Allah je znači podario i sačuvao nas, spasio nas. Tada je Ebu Hureyre veličao Allaha dželešanuhu i zahvalio mu se i otišao da kampuje u mjestu Hadžer. Hazreti Allah je također napisao pismo Hazreti Ebu Bekr koje je glasilo: Allah dželešanuhu je podario da se izvor vode pojavi u dolini Dahna, iako tu nije uopšte bio ni trag za vodu. Allah je znači dao čudo za nas poslije kada smo mi bili zaista zabrinuti i izmoreni. I onda je napisao, ovo je zaista lekcija za sve nas i da trebamo da veličamo i molimo Allah dželešanuhu. I onda tražimo od tebe da moliš Allaha za nas, da pomogne znači onima koji služe vjeru. Ovo znači što je Hazreti Allah poslao Ebu Bekru radijallahu anhu kada se voda pojavila u tom mjestu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se zahvalio Allahu dželešanuhu i molio, rekao je da bi Arapi često govorili u vezi doline Dahna, kada je Hazreti Lukman bio upitan da li tu da traže vodu, i rekao im je da ne kopaju tu i da neće se nikad voda u tom mjestu pojaviti. I tu da se pojavi izvor pokazuje nam veliku Allahovu moć o kojoj mi nismo nikad čuli. Znači Allah dželešanuhu je na ovakav način pokazivao svoju moć ashabima, onima koji su išli na ekspedicije na Allahovom putu. U svakom slučaju ostatak ovih događaja ću da govorim na sljedećoj hudbi. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.